Od ovog jutra radijatori u stanovima i kućama koje su priključene na daljinsko grejanje ponovo su topli. Veliki pad dnevne temperature bio je povod da gradska toplana u Nišu na osnovu sopstvenih procena ponovo pokrene isporuku toplotne energije. Tehnički direktor toplane Darko Pejčić za Bela Mi televiziju kaže da će tako biti sve dok su temperature izuzetno niske. Gradska odluka o uslovima načinu proizvodnje, distribucije i snabdevanja toplotnom energijom definisala je da toplana na bazi sopstvene procene ili po nalogu gradskog veća može da vrši isporuku toplotne energije u danima kada je to hladno. Ne treba nam nalog gradskog veća, imamo najave RHMZ da će u narednih, barem ona precizna vremenska prognoza za narednih 5 dana, nam govori da će biti potrebe za grejanjem od ujutru pa maltene bez prekida u toku celog dana. Ono što sa sigurnošću možemo da tvrdimo, to je da u narednih 5 dana će biti grejanja, a šta će biti nakon toga, pratimo vremenske prognoze, pa ćemo u skladu sa tim i reagovati. Zvanična grejna sezona traje od 15. oktobra do 15. aprila. Od 16. aprila do 3. maja toplana će biti u režimu pripravnosti. 15. april je dan kada mi vršimo rezime svih aktivnosti, šta se desilo u ovoj grejnoj sezoni. Mislim da će najbolji sud dati sami građani. Svedoci smo pojave da na početku svake grejne sezone i na kraju grejne sezone gostujemo na raznim televizijama, onda se građani uključuju i daju svoj sud. Ono što mi imamo ovde evidentirano u toplani, da je ovo rekordna godina po broju poziva, mislim najmanji broj poziva u poslednjih 10 godina smo imali reklamacije na račun, sistemskih problema nismo imali u ovoj grejni sezoni. Iz toplane još dodaju da u poslednje 2 godine beleže povećani broj zahteva za nova priključenja na daljinsku mrežu.